Hor Heruvim je osnovan je prije 10 godina pri Srpskom sokolskom društvu Sveti Vasilije Ostroški iz Šamca. Pod rukovodstvom muzičkog pedagoga Radeta Bosića, članovi društva, pjevači amateri, prerasli su u izvrsne horske izvođače. Prvu zlatnu medalju u kategoriji mješovitih horova osvojili su na Međunarodnom horskom festivalu 2012. godine, drugu ove godine, na majskim muzičkim svečanostima u Bijeljini. Međunarodni standard takmičenja horova je specifičan i svaki malo ozbiljniji hor koji funkcioniše i djeluje na našem prostoru, a nema ih puno u našoj državi, on treba da se prijavi na jednu takvu manifestaciju takmičarskog značaja, čisto da vidi gdje se i na kojem nivou nalazi. Jer ova zlatna medalja, kao i ona prošla, nam otvara vrata da mi možemo na kompletnoj međunarodnoj sceni da prezentujemo na prvom mjestu našu opštinu, a onda i nas same kao pjevačko društvo. Hor je prošle godine obnovio rad i registrovao se kao samostalno društvo. Imao je više zapaženih nastupa u Republici Srpskoj i regionu. Prepoznatljiv je po bogatom repertoaru na kom se nalaze duhovne, etno, narodne i zabavne pjesme. Trudim se da otpjevam najbolje što mogu. Počastvovana sam što sam odabrana kao solista u nekim pjesmama. Bili smo na takmičenjima, imali smo dosta nastupa. Ja sam poprilično zadovoljna kako smo prošli na takmičenjima i dobar smo uspjeh postigli. U opštini Šamac su prepoznali talenat i potencijal hora, bez čijeg nastupa i pjesme nema ni jednog značajnog događaja i kulturne manifestacije. Stoga im je lokalna uprava finansijski pomogla registraciju društva te omogućila putovanja na nastupe i takmičenja. Oni su veoma bitan segment kulturnog života opštine Šamac i apsolutno opština stoji na raspolaganju. Dakle, pored i ove registracije, pored finansijske podrške 18. i 2019. godine podrška kroz javni poziv i podrška svemu oni što ovdje čini. Dakle, mi smo u ove protekle 2 godine ovdje imali niz koncerata, dakle, i podigli, ja hoću da vjerujem, taj kulturni nivo grada Šamca kroz formiranje i Centra za kulturu, kroz gostovanje brojnih književnika, umjetnika i muzičara, a očekujem da je ovo šamačko ljeto koje je pred nama 2019. godine uz gostovanje i grupe Crvena jabuka, uz niz manifestacija koje ćemo organizovati ovdje, pokaže da Šamac zaista u kulturnom nivou može da pomogne ne samo građana opštine Šamac, nego da može da podigne taj viši nivo i stepen. Karakteristika hora Heruvim je polifona melodija zasnovana na crkvenom pojanju, ali i izvođenje horskih pjesama, kako klasične, tako i srpske, makedonske, ruske i romske narodne muzike, te stilizovanih zabavnih i pop pjesama.